U našoj zemlji danas je počela vojna vježba EUFOR-a pod nazivom Brzi odgovor 22, u kojoj učestvuju vojnici iz 20 zemalja kao i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ovom vježbom EUFOR pokazuje odlučnost i spremnost da doprinese sigurnom i stabilnom okruženju za sve građane u našoj zemlji. Kao i prethodnih godina, EUFOR će povećati broj svojih trupa, patroliranje kao i taktičke vježbe u odabranim urbanim i ruralnim područjima. Iz EUFOR-a su kazali da će blisko sarađivati sa oružanim snagama, lokalnim zajednicama i pravosudnim institucijama. Kao što je to bio slučaj i sa prethodnim vježbama, EUFOR-ov Brzi odgovor 22 ponovno pokazuje opredjeljenost Evropske unije za evropsku budućnost za sve građane Bosne i Hercegovine, naveli su iz EUFOR-a.